Danas je to Željko Zeković, vlasnik sapunčinske radnje Zeković koja se bavi proizvodnjom sapuna od kozjetog mleka sa raznim dodacima, čemu ću vam već pričati. Ekonomsko-trgovinska škola tradicionalno nastavlja sa časovima preduzetništva u okviru koji se učenicima predstavljaju uspešni sugrađani koji su se dokazali u privatnom biznisu. Protekle nedelje su učenici imali mogućnost da se upoznaju sa vlasnikom sapundžijske radnje Zeljković Željkom Zeljkovićem. Pokušavamo da naše ekonomiste i deca koje će sutra izaći iz škole navedemo da se bave malom privredom jer mislim da je to neka budućnost kako Kikinde tako i ove zemlje. Tu praksu ćemo imati i u narednom periodu. Predstavljajući sebe kroz privatni biznis, preduzetnik Željko Zeljković istakao je da je vrlo bitno da se već u mladosti čovjek opredeli za ono čime bi želeo da se bavi i da, kako je naveo, zagospodari svojim životom kao što je to njegov slučaj. Privatni posao, bavljenje privatnim biznisom ima niz dobrih strana, ima naravno i niz negativnih, ali moja preporuka svima koji znači iole osjećaju te neki preduzetnički duh da počnu da se bave i da sami uzmu u svoju ruku svoje sudbine. Pa za učenike je bitno da znaju da ovi predmeti koje sad pohađaju nisu uzalud. Marketing, recimo ekonomija, pravo, to, oni sve moraju znati ako bude jednog dana rešili se bave privatnim biznisom. Inače, sa punđijska radnja Zeljković okuplja skoro sve članove porodice. Podmladak je svoje prve korake kada je ekonomija u pitanju stekao baš u ekonomsko-trgovinskoj školi, što je dosta pomoglo u sazrevanju u pravi porodični biznis. Ekonomsko-trgovinska škola će ove nastavne godine nastaviti saradnju sa kikinskim privrednicima, naveo Bartulić, a sve u cilju što bolje obaveštenosti učenika o mogućnostima samozapošljavanja i ličnog angažovanja kada je preduzetništvo u pitanju.